Čudna priča o Maruniću. Bum! Marunko je pao. Bok, ja sam Marunko. Ko si ti? Bok, ja sam Jabučica. Jabučice, hajmo na cvjetnu plažu. Dobra ideja. Bok, kako se zoveš? Ja sam Šarenko, mogu li s vama? Možeš. Bok, ja sam Crvenka. Drago nam je. Šarenku je kapljica pala na nos. Što je to? Kapljica kiše ti je pala na nos. Baš se lijepo svi igrate. No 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 no